Skupština i dalje raspravlja o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru, ali je već izvesno da će zaposleni u određenim institucijama biti privilegovaniji od onih u drugim sektorima. Radna mesta moći će da se nađu u Skupštini i pojedinim agencijama. To omogućava amandman vladajuće Srpske napredne stranke. Ne izuzimaju se neke tamo agencije, već se izuzima Narodna skupština Republike Srbije kao nezavisna institucija naše države. I izuzimaju se nezavisna regulatorna tela, jer ukoliko će zaposlenje ili nezaposlenje u nekoj od tih nezavisnih regulatornih tela ili u Narodnoj skupštini da određuje vlada, onda više nemamo ni N od nezavisnosti tih institucija. Iz zabrane zapošljavanja izuzeta su i imenovana i postavljena lica, direktori javnih preduzeća, ali i sudije, javni tužioci i njihovi zamenici. Pokušaj vlade da u odsustvu ozbiljnih reformskih mera u javnoj upravi, javnoj administraciji, dakle, da zbog toga što tu nema nikakve mere, da na dve godine potpuno zatvori javnu administraciju za prijem novih ljudi. Istovremeno neki od najgorih segmenata te administracije, Fond penzijskog i invalidskog osiguranja, Nacionalna služba za zapošljavanje, povećavaju broj radnika. Socijalisti kažu da je zdravstvo jedan od stubova društva, ali nisu podneli amandman kojim bi bilo dozvoljeno zapošljavanje lekara. Šta to znači podneti amandman? Pa ne želimo mi da idemo, pa da čekajte, ali mi, pa čekajte, ova koalicija je veoma ozbiljna i odgovorna i funkcioniše krajnje jedinstveno. Dakle, imamo budžet koji je, molim, imamo budžet koji je vrlo jasno definisala vlada Republike Srbije. Ukoliko postoji mogućnost da u ovom trenutku podnesemo amandman, pa naravno da ćemo najpre razgovarati sa našim koalicionim partnerima, a potom jedinstveno odreagovati na sednici Odbora za financije. Od zabrane zapošljavanja biće izuzeti i profesori univerziteta, zahvaljujući amandmanu koji je podnela opoziciona Demokratska stranka.